Iz COVID bolnica upozoravaju da su kapaciteti gotovo popunjeni i da je 90% hospitalizovanih nevakcinisano. Lekari ističu da vakcina postoji i da izabrani lekar ima zakonsku obavezu da preporuči vakcinaciju, a da je na pacijentu da li će preporuku prihvatiti. Virusolog i mikrobiolog Milanko Šekler kaže za RTS da ovako nepoštovanje mera i slab odziv na vakcinaciju vode samo u dubiozu i dalje probleme. Smatra da će se agonija uz ovakvo ponašanje produžiti, a da se neznatno smanjenje lako nadoknadi. U Sremskoj Mitrovici preko 10.000 građana primilo je treću takozvanu booster dozu vakcine protiv virusa korona. Vakcinisali smo trećinu građana koji su primili prvu dozu. Tako, vakcinacija se dalje nastavlja uobičajenim tempom. Daju se i prve, i druge, i treće doze. Dostupne vakcine kod nas su za sada Sinopharm i Pfizer. Očekujemo Sputnik otprilike za nekih nedelju do dve dana da bi vakcinisali i sa prvom i sa trećom dozom. Podsećamo da punkt za imunizaciju u poslovno-sportskom centru Pinki radi svakog dana i subotom od 8 do 16 sati. Pored punkta u hali, vakcinacija se odvija u seoskim ambulantama od 8 do 15 sati po rasporedu. U COVID ambulanti u Pećincima medicinske ekipe Doma zdravlja u utorak su obavile 94 pregleda. Na koronavirus je testirano 39 pacijenata, a u 19 slučajeva test je bio pozitivan. Na vakcinalnom punktu vakcinisano je 11, a revakcinisano 6 građana. Treću dozu vakcine primilo je 33 građana Pećinačke opštine. Građani se u Domu zdravlja u Pećincima mogu vakcinisati i bez prethodnog prijavljivanja. Prema podacima iz COVID ambulante Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, u utorak je u Staroj Pazovi bilo 28 novo inficiranih osoba koronavirusom, u ponedeljak čak 100, a juče 31 lice. Dnevno kroz COVID ambulantu, gde rade u dve smene po dve ekipe medicinara, prođe i do 200 pacijenata, a u odnosu na broj testiranih, oko trećina bude pozitivna na virus korona. Vakcinalni punkt protiv korone je od ponedeljka ponovo izmešten na pazovačke bazene, a lekari rade u prepodnevnoj smeni u toku koje se dnevno javi od 120 do 180 pacijenata. U proseku 30 njih za prvu, a ostalic drugu i treću dozu. Kako prenosi RTV Stara Pazova, u utorak je počela i vakcinacija protiv sezonskog gripa za koju se mora doći u dom zdravlja. Zvanična je preporuka i stav Ministarstva zdravlja da se obe vakcine kako protiv koronavirusa, tako i protiv sezonskog gripa mogu primiti istog dana, ali ne u istu ruku i prethodno se treba posavetovati sa izabranim lekarom. Trenutno su dostupne vakcine protiv sezonskog gripa za punoletne građane do 65 godina, a očekuje se i drugi kontingent četvorovalentnih vakcina za starije od 65 godina. Na zahtev naših građana koji žive na Kosovu i Metohiji, Republika Srbija poziva interno raseljena lica iz južne pokrajine, privremeno smeštena u centralnoj Srbiji, da glasaju na predstojećim izborima, zakazanim za 17. oktobar. Zainteresovani se do 15. oktobra mogu javiti na broj telefona 0800 201 011. Održana je 29. sednica opštinskog veća u Inđiji. Na dnevnom redu našlo se ukupno 16 tačaka. Između ostalog, većnici su utvrdili predlog odluke o izmeni odluke o regulaciji saobraćaja u ulici Vojvode Stepe, zatim i predlog odluke o opštinskim putevima i ulicama na teritoriji opštine Inđija. U susret danu opštine Inđija 22. oktobru većnici su doneli rešenje o broju i visini oktobarske nagrade za ovu godinu. Na produktnoj berzi u Novom Sadu kukuruz se i dalje prodaje po ceni od 26,10 dinara po kilogramu. Cena pšenice je 29, dok se soja prodaje po višoj ceni od 79,33 dinara. Od juče na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici registrovane su dve saobraćajne nezgode. Jedna osoba je povređena. Fudbaleri Inđije u sledećem kolu Prve lige Srbije gostuju novosadskoj Mladosti GAT. Tim povodom održana je konferencija za novinare, na kojoj je trener zeleno-belih Nebojša Jandrić istakao da odlaze na gostovanje spremni i očekuju povoljan rezultat na derbi utakmici. Ekipa spremna, naravno, ok, imamo još dva treninga do utakmice, tako da to su dva treninga koje koristimo da
se ozbiljno pripremimo baš za to što nas očekuje protiv ekipe Mladosti, to jest njihovih karakteristika igre. A što se tiče igrača, ovu utakmicu sigurno bez Nedeljkovića, Nikole Desančića i Đurića. Briznić još uvek onako rovit, ne znamo da li je 100% spreman. Kukolj je već, ajde da kažemo, dve nedelje u trenažnom procesu i on je tu uz ekipu i to je ono što je za sada izvesno. Pa dobro, Mladost Grad kao klub, to je sigurno je novi u prvoj ligi, ali su igrači svi koji imaju iskustva, koji su igrali u Superligu, koji su igrali inostranstvo, tako da oni imaju iskustva u ovom takmičenju. Stačionica atmosfera je sjajna, imamo možda mali kadrovski problema, par igrača, ali pokušat ćemo da nadomestimo to sa nekim drugim igračima.